U pogonu kompanije Bankom nekadašnjoj uljarici u Obrenovcu protekle noći je izbio požar koji je brzo lokalizovan, prenose beogradski mediji. Požar je izbio u jednom delu fabrike, a potom se proširio. Intervenisalo je 7 ekipa vatrogasaca iz Obrenovca i Beograda, koji su nešto posle 23 sata uspeli da ga lokalizuju. A ekipa jutarnjeg programa stigla je do službe za hitnu medicinsku pomoć VMA. Jelena, kako su Beograđani reagovali na ove velike temperaturne oscilacije i ko je tražio pomoć lekara? Tako je, god su stigli smo i do Vojno-medicinske akademije. Oni su bili dežurni protekla 24 časa. Kako je izgledao dan, ali i noć, reći će nam profesor dr. Ivan Marjanović. Dobro jutro. Dobro jutro gledacima RTS-a i vama. Kako je protekao dan i noć? Protekli su jako teško. Znači, u toku jučerašnjeg dana i noći 600 pregleda u Centru hitne pomoći Vojno-medicinske akademije, 12 operacija, 4 intervencije u kardiosali, 64 ukupno prijema, sve u svemu jedno jako teško dežurstvo sa velikim brojem pre svega povređenih, bilo u saobraćajnom traumatizmu, bilo prilikom izvođenja radova, da li u kući ili na poslu. Evo, sad dok je u toku uključenja, ljudi pristižu, zbog čega su proteklo 24 časa najviše dolazili? Pa najviše uglavnom bilo povreda. Za jučerašnji dan su karakteristične povrede u saobraćajnim nesrećama. Pacijenti koji su doveženi juče iz saobraćajnog udesa Most na Adi, oni su svi pregledani, zbrinuti, njih petoro je bilo. Nakon observacije i dijagnostike u Centru hitne pomoći, svi su otpušteni kući. Juče je takođe bio i svi su uglavnom upoznati sa tim, pad sa četvrtog sprata u centru Beograda. Pacijentkinja koja je dovežena u Centar hitne pomoći juče u toku celog dana je bila observirana, a u večernjim i noćnim satima su nad njom izvršene nekoliko operacija, tako da je ona jutro hemodinamski stabilna i nalazi se u intenzivnoj nezi. Uglavnom za sve lekare dosta posla, prvenstveno za opšte hirurgije, vaskularne, urologije, ortopede, plastične hirurgije, bukvalno su sve službe Vojno-medicinske akademije bile uključene u toku dana u lečenje pacijenta. Hvala vam puno na svim informacijama. Vi ste pre nekih 2 sata završili jednu ozbiljnu operaciju. Tako je, to je ta operacija pacijentkinje koja je juče dovežena i Bogu hvala da je ona jutro značajno bolje nego noć. Hvala vam puno na svim informacijama. Gosto toliko iz Vojno-medicinske akademije. Da, hvala, hvala Jelena, tebi i tvom sagovorniku na svim.